Devetnica svetom Ivanu Marija Vianeju. 6. dan. Stvarna prisutnost. O sveti župniče Aški, čija je jedina utjeha u ovom svijetu bila stvarna prisutnost Isusa u svetohraništu, nisi li s velikom radošću dijelio Euharistiju hodočasnicima koji su te posjećivali? Odbio si dati svetu priče s dušama koje su se odbijale mijenjati, ali si dušama dobre volje širom otvarao vrata Euharistijske gozbe. Ti, koji si svakodnevno primao svetu priče s velikom ljubavlju na svetoj misi, udijeli mi nešto od svoje gorljivosti. Slobodan od smrtnog grijeha, priskrbi mi iskrenu čežnju da što bolje iskoristim ovu svetu pričest. Sveti župniče Aški, uzdajem se u tvoj zagovor. Moli za mene tijekom ove devetnice. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije svetom Ivanu Marija Vianeju. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, sveta Bogorodice, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, obdara milošću od svog djetinjstva, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, uzore sinovske pobožnosti, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, odani slugo bezgrešna srca Marina, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, prečisti ljiljane bez mrlje, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, vjerni nasljedovatelju Kristovih patnji, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, bezdane poniznosti, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, serafu molitve, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, vjerni klanatelju presvetom oltarskom sakramentu, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, gorljivi ljubitelju svete siromaštine, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, istinski sine svetog Franje Asiškog, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, uzore Franjevačkog trećeg reda, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, blagi prijatelju siromaha, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, prožet strahom Božjeg suda, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, ojačan božanskim viđenjima, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, uznemirovan zlim duhom, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, savršeni uzore svećeničke kreposti, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, čvrsti razboriti župniče, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, raspaljen revnošću, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, vjerni pomoćniče bolesnih, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, neumorni kateheto, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, vatreni propovjedniče, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, mudri usmjeravatelju duša, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, osobito nadareni savjetniče, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, prosvjetljen nebeskim svjetlom, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, strašitelju đavla, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, suosjećatelju sa svakom bijedom, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, proviđenje siročadi, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, obdaren darom čudotvornosti, moli za nas. Sveti Ivane Vianeju, koji si tolike grešnike izmirio s Bogom, moli za nas.
Sveti Ivane Vijaneju, koji si tolike pravednike učvrstio u kreposti, moli za nas. Sveti Ivane Vijaneju, koji si kušao slatkoću smrti, moli za nas. Sveti Ivane Vijaneju, koji se sada raduješ rajskom slavom uvjenčan, moli za nas. Sveti Ivane Vijaneju, koji razveseljavaš sve koji se zazivaju, moli za nas. Sveti Ivane Vijaneju, rajski zaštitniče župni svećenika, moli za nas. Sveti Ivane Vijaneju, uzore i zaštitniče duhovnika za spas duša, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Moli za nas, Sveti Ivane, da budemo dostojni obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući milosrdni Bože, koji si svetoga Ivana pastirskom gorljivošću i neprekidnim žarom molitve i pokore učinio velikim, daj da po njegovu primjeru, njegovim zagovorom uzmognemo duše naše braće pridobijati za Krista i s njime postići vječnu slavu. Po istom Kristu, Gospodinu našemu, Sinu Tvome, koji živi i kraljuje s Tobom i s Duhom Svetim, jednim Bogom, u sve vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.